Nakon Rume Pećina Cairiga, pokrajinski sekretar za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu Ognjen Bjelić posetio je i opštinu Stara Pazova, gde je razgovarao sa lokalnim čelnicima sa ciljem intenzivnije saradnje između sekretarijata i lokalne samouprave kroz pripremu i realizaciju 10 prioritetnih projekata koji bi, po Bjelićevim rečima, trebali da doprinesu podizanju efikasnosti i efektivnosti i jačanju kapaciteta na lokalnom nivou. Sekretarijat kao takav, čije da kaže nadležnost regionalni razvoj, međuregionalna saradnja i lokalna samouprava, će aktivno raditi sa svim opštinama, kako na polju ravnomernog regionalnog razvoja, tako i na polju obezbeđivanja dodatnih sredstava, da kažem, iz eksternih izvora finansiranja. Suštinski i Sekretarijat za finansije je opredelio određena sredstva, znači nastavljamo tu saradnju sa opštinom u smislu sufinansiranja projekata i naravno Razvojni fond Vojvodine u narednom periodu će predfinansirati projekte koji su naravno prošli, a koji su finansirani iz fondova Evropske unije. Prvi čovek staropazovačke opštine istakao je da je ovakva vrsta pomoći resornog sekretarijata i te kako dobrodošla. Želim da podvučem da ovaj način, ovaj vid podrške pokrajinske vlade, odnosno direktne komunikacije sa lokalnim upravama i direktno dogovora šta to treba mi da uradimo, šta postaje na sekretarijatima pokrajinskim i na fondovima i na republičkim ministarstvima, da moramo jednom da shvatimo i tako da radimo, tako da krenemo. I u ovoj opštini u Sremu definisani su prioriteti u smislu pripreme i realizacije 10 projekata važnih za građane opštine u okviru kampanje koju je pokrenuo pomenuti sekretarijat. 5 projekata tiču se ekonomskog razvoja, 2 projekta su iz oblasti zaštite životne sredine i 3 projekta iz oblasti socijalne zaštite, zdravstva i školstva i oni će biti realizovani u 2017. godini, zaključak je današnje radne posete.